Predsednik vlade Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da je predložio Željka Sertića za novog ministra privrede. Neko ko je vredan i posvećen, neko koga nećete da vidite ili prepoznate kao marketing majstora, kao mnoge druge, ali nam je potreban čovjek koji će se posvetiti rešavanju problema, dakle stvaranju sistemskih rešenja za rast i napredak srpske privrede, ali i sa onim brojnim problemima nekoga ko će da se suočava, to su od preduzeća u restrukturiranju do mnogih drugih, tako da težak i ozbiljan posao pred gospodinom Sertićem. U Skupštini Srbije stigao je predlog premijera Vučića za novog ministra privrede. Sertić je potvrdio da prihvata mesto ministra privrede i poručio da su reforme neophodne kako bi srpska privreda bila postavljena na noge. Sertić u ovom trenutku kao ključne aktivnosti vidi izgradnju što povoljnijeg i podsticajnijeg ambijenta za poslovanje i investiranje s provođenjem reformi u svim segmentima u nadležnosti Ministarstva privrede i rešavanje ključnih problema sa kojima se privreda godinama suočava. U kabinetu predsjednika parlamenta je rečeno da će sednica na kojoj će se raspravljati o izboru Sertića biti zakazana u najkraćem roku. Najverovatnije početkom sledeće sedmice zbog potrebe da novi ministar privrede što pre stupi na dužnost. Sertić je trenutno predsednik Privredne komore Srbije od marta 2013. godine. Osnovnu i srednju školu završio je u Novom Sadu, diplomirao je na Fakultetu za poslovno-industrijski menadžment Univerzitet Union u Beogradu. Od 2010. direktor je preduzeća Konrad, visokogradnja, završni radovi u građevinarstvu, uređenju enterijera. U periodu od 2006. do 2010. godine bio je direktor preduzeća Forex iz Beograda, proizvodnja, unutrašnja trgovina i spoljnotrgovinski poslovi. Od 2000. do 2006. izvršni direktor firme Magma. Bio je suosnivač preduzeća Gotrex iz Beča kao i Gotra iz Novog Sada. Član je Srpske napredne stranke, govori engleski jezik, član je borda direktora Evrokomore, a bio je proglašen i za najboljeg menadžera jugoistočne i srednje Evrope. Rođen je u sečnju 1967. godine. Direktor Kancelarije vlade Srbije za odnose sa medijima, Milivoje Mihajlović izjavio je da će budući ministar privrede imati mnogo posla u rešavanju problema, počev od likvidnosti do 176 preduzeća u restrukturiranju. Ključni problem je industrija uništena u proteklih 15 godina na račun trgovine, istakao je Mihajlović i dodao da budućeg ministra privrede čeka i rešavanje problema sive ekonomije.